Univerzitetsko priznanje Nagrada za mir i progres je u Sarajevu dodijeljena Ministarstvu zdravlja Republike Srbije, gradu Novom Pazaru, Zavodu za javno zdravlje Novi Pazar, predsjednici Skupštine grada Novog Pazara i direktoru Zavoda za javno zdravlje Novi Pazar. Rektor Univerziteta u Sarajevu, profesor dr. Rifat Škrijelj je naglasio da je svečanost prilika i privilegija da se proslavi i obilježi dijelo solidarnosti i humanizma, što je od izuzetnog značaja u ovom trenutku kada, nažalost, gotovo svakodnevno i globalno i lokalno svjedočimo ljudskom djelovanju kojem nedostaju ovi temeljni civilizacijski pristupi. Zahvaljujući prijateljima i prijateljskom gestu Republike Srbije, mi smo uspjeli vakcinisati preko 78% akademskog osoblja i preko 75% neakademskog osoblja. Najveći broj tih ljudi vakcinisao se u Republici Srbiji, organizirano u Novom Pazaru, ali su odlazili i u Priboj, i u Prijepolje, i u Loznicu, i u Beograd. Nagradu u ime Ministarstva zdravlja Republike Srbije primio je državni sekretar Mirsad Džerlek, koji je poručio da je solidarnost izuzetno važna u teškim uslovima epidemije, izražavajući nadu da region neće oskudijevati u vakcinama. Mislim da je to jedan dobar gest koji pokazuje da takvi gestovi približavaju ljude i evo danas smo se okupili u Sarajevu. Da nije bilo tog lepog gesta, verovatno se ne bi ni okupili, razmenili mišljenja, s obzirom da se sve zemlje u regionu, Evropi i svetu bore sa koronavirusom već 20 meseci, da svi trpimo teške gubitke i da bojim se da će ovo trajati još dugo i da će nam trebati međusobnih ovakvih sastanaka, razmene mišljenja, kako bi se vratili normalnom životu. Predsjednica Skupštine grada Novog Pazara istakla je da je vakcinacija građana Bosne i Hercegovine u Srbiji odličan primjer prekogranične saradnje i pokazatelj jakih veza koje postoje između Sandžaka i Novog Pazara i Sarajeva i općenito Bosne i Hercegovine. Ja bih to opisala kao jedan idealan primjer prekogranične solidarnosti i nisam ni jedne sekunde imala dilemu da će zapravo gradska uprava učiniti sve što je u njenoj moći da izađe u susret na upit rektora Škrilja da li je moguće organizovati jedan takav čin. Smatram da je ovo još jedan način na koji pokazujemo da emotivna nit koja treperi između Sandžaka, Novog Pazara i Sarajeva ili u cijelosti Bosne zapravo postoji, da se na ovakav način održava. U biti sam jako sretna što smo bili u prilici da odgovorimo jednom takvom zahtjevu i nadam se da će se ta saradnja samo produbljivati i proširiti. Gradonačelnik Novog Pazara se zahvalio Univerzitetu u Sarajevu i rektoru Škrijelju na uručenom priznanju. Drago mi je što smo imali priliku kao zemlja i grad da izađemo u susret, da omogućimo građanima Bosne i Hercegovine, Sarajevu, Univerzitetu u Sarajevu, da imaju priliku da se vakcinišu u Novom Pazaru i u Srbiji, jer znamo da u to vreme bila nestašica vakcina u Bosni i Hercegovini. Ujedno da iskoristim priliku da se zahvalim građanima Bosne i Hercegovine na solidarnosti isto koju su pokazali tokom pandemije u našem gradu, pored da su pružili materijalnu i pomoć medicinskim radnicima koji su došli kada je bilo najteže. Direktor Zavoda za javno zdravlje u Novom Pazaru također se zahvalio Univerzitetu u Sarajevu na dodijeljenom priznanju te dodao kako je to velika stvar za taj zavod koji je najmanji i najmlađi u Srbiji i koji je počeo s radom prije 7 godina. Shvatili smo da i videli da ovakvi trenuci kada se nađe čovečanstvo u teškoj situaciji, da nas to zbližava i da treba da se borimo zajedno za svaki život. Boreći se za jedan život, boriti se za ceo svet. I hvala im što su nam dali priliku da se malo odužimo Sarajevo. Zato što je Sarajevo nama kada je bilo najpotrebnije, juna meseca nam je puno pomoglo.
Dodijeljenim priznanjem nagrada za mir i progres institucijama i pojedincima iz Republike Srbije izražava se zahvalnost na doprinosu te zemlje i nagrađenih institucija i pojedinaca u izuzetnom humanističkom i zdravstvenom programu koji je omogućio anti-COVID vakcinisanje članova i članica Akademske zajednice Univerziteta Sarajevo i građana Bosne i Hercegovine u nepovoljnim uvjetima pandemije COVID-19.